A o odnosima Evrope i Kine za Euronews govori Stefan Vladisavljev iz fondacije BFPE. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Euronews. Hvala na poziv. Prema ocenama čelnika Evropske unije, odnosi Kine i Evrope poslednjih nekoliko godina postali su mnogo udaljeniji nego što su nekada bili. Mogu li ove poslednje i tek najavljene diplomatske aktivnosti čelnika Evropske unije da promene tu situaciju i da dođe do poboljšanja tih odnosa? Sa jednim strateškim repozicioniranjem Kine na globalnom nivou, Evropska unija, pre svega visoki zvaničnici Evropske unije, su shvatili da Kina više nije samo partner. Ono što jeste glavno oličenje odnosa jeste ta ekonomska saradnja, dakle u oblasti trgovine, ali i investicija takođe, već predstavlja jednu vrstu sistematskog rivala. Dakle, prosto ideološki posmatrano kako Kina vidi budući razvoj globalnog društva se u određenoj meri razlikuje od onoga kako to vidi Evropska unija. I činjenica je da mi govorimo neke dve paralelne trake. Sa jedne strane, u jednoj traci mi vidimo želju da se ostvari ekonomska saradnja i da se negde očuvaju ekonomski odnosi, ali sa druge strane jednu koaliciju evropskih država koje žele da jasno stave do znanja Kini da ni u kakvom slučaju ne bi volili da vide Kinu kao potencijalnog partnera Rusije u ruskoj invaziji u Ukrajini. I ove posete zapravo i odlikuju negde te različite stavove i različite trake. Vi sa jedne strane imate španskog premijera koji poziva kineske kompanije da dođu u Španiju i da ulažu i da donesu nove investicije. Imate čak jednog Makrona koji izjavljuje, na primjer, da Evropska unija ne bi trebalo da prati Sjedinjene Američke Države po pitanju kineskog odnosa prema Tajvanu, a sa druge strane i von der Leyen i ono što je za očekivati Borelj, kojima je glavni zadatak i glavni cilj da pošalju jasnu poruku da očekuju konstruktivnu kinesku ulogu u deeskalaciji sukoba u Ukrajini i da očekuju da će zapravo Kina biti ta koja će potencijalno i biti garant nekog budućeg mira u slučaju deeskalacije sukoba. E sad, imajući u vidu te dve trake o kojima ste govorili u odnosima između Evrope i Kine, da vidimo ovu prvu ekonomsku. Imajući u vidu važnost kineske ekonomije i globalno gledano, koliko su odnosi, ekonomski odnosi Evrope i Kine važni za prosperitet ekonomije u Evropskoj uniji? 2021. po prvi put u istoriji je Kina zapravo prestigla Sjedinjene Američke Države po obimu spoljno-trgovinske razmene koje je imala sa evropskim državama. Pored toga, dve najveće ekonomije u Evropi, dakle Francuska i Nemačka ekonomija, su mnogome zavisne od onoga što se dešava na kineskom tržištu, pre svega zbog svoje autoindustrije, kako zbog komponenti koji su delovi francuskih i nemačkih proizvoda, tako i zbog samog tržišta. Evropska unija ne može da dozvoli sebi da se ekonomski udalji u ovom trenutku od Kine, barem ne bez nekih vrlo značajnih posledica. Zbog toga je i u svom obraćanju pre nekoliko nedelja u jednom nemačkom institutu koji se bavi posmatranjem Kine na globalnom nivou, von der Leyen izjavila da u ovom trenutku cilj Evropske unije nije razdvajanje od Kine, već je kreiranje konteksta u kome je Evropska unija manje zavisna. Dakle, deeskalacija zavisnosti će biti dugoročni strateški cilj Evropske unije u odnosima sa Kinom. Da li je to kroz formiranje nekih novih tržišta, da li je to kroz prebacivanje proizvodnje koja je u ovom trenutku mnogome pozicionirana u određenim industrijama u samoj Kini. To je nešto što će dugoročno biti zadatak za Evropsku uniju da odluči, ali definitivno je potrebno, ako pričamo iz pozicije Evropske unije, razmotriti načine na koji se pozicija može učiniti manje zavisnom zapravo tog partnerstva u ekonomskim odnosima sa Pekingom. Hajde sad samo da analiziramo i ovu drugu traku. Koliko može da bude važna uloga Kine u okončanju sukoba, odnosno rata u Ukrajini? Predsednik Kine Xi Jinping rekao je da je raspoložen da razgovara sa ukrajinskim predsednikom Volodomirom Zelenskim kada se za to steknu uslovi. Koji su to uslovi i zbog čega je za Evropu, za neke evropske zemlje, problematičan plan kineski za okončanje sukoba u Ukrajini? Dakle, moramo prvo da kažemo da pozicija Kine prema ruskoj invaziji u Ukrajini neće zavisiti od Evrope. Dakle, pozicija Kine će biti onako
takva kakva Kina u tom trenutku bude smatrala da je u njihovom najboljem interesu. Ono što je urađeno do sada jeste plan koji je prilično široko definisan iznet od strane kineskog lidera Xi Jinpinga, nekih 12 tačaka, koje su vrlo široko definisale potencijalnu ulogu Kine kao medijatora. I tu zapravo nastaje i problem u perspektivi mnogih transatlantskih partnera, dakle i Evropske unije, ali i Sjedinjenih Američkih Država, što ono zašto bi se Kina zalagala kao konačni mir u tom sukobu nije nužno isto kao ono što bi voleli da vide zapadni partneri. Tu pre svega mislimo da ako bi u ovom trenutku sada Kina ušla u rešavanje sukoba kao medijator i u ovom zatečenom stanju postigla mir, to ne bi bilo dovoljno dobro, jer bi taj mir obuhvatao i teritorije istočne Ukrajine koje bi dalje ostale pod ruskom upravom, što apsolutno nije prihvatljivo za same transatlantske partnere i zbog toga se još uvijek sa podozrenjem gleda potencijalno aktivnija uloga Kine u rešavanju ovog sukoba. Vidjet ćemo i šta će doneti poseta Kini Josepa Borelja. Hvala puno što ste govorili za Euronews jutro. Hvala vam. Stefan Vladisavljev iz fondacije BFP-E bio je naš gost.